Poštovani gledaoci, pratite Dnevnika Radio Televizije Vojvodine. Ja sam Senka Stanković-Njaradi, a ovo su naslovi dana. Proširena potraga za nestalom devojčicom u mestu Banjsko polje. Uoči odluke Saveta Evrope o prijemu takozvanog Kosova u članstvo, predsednik Vučić sastao se sa predstavnicima Kvinte i Evropske unije. U Irigu otvoren najsavremeniji staklenik za proizvodnju rasada povrća. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, raskinuo je saradnju sa trenerom Goranom Ivaniševićem. Vedro i toplo vreme obeležit će 28. martovski dan. Proširena je potraga za nestalom devojčicom u mestu Banjsko polje kod Bora. Prvi put u Srbiji pokrenut je sistem Pronađi me. Na terenu je policija, žandarmerija, kao i vatrogasci spasioci, pripadnici Gorske službe spasavanja, lovci, brojni građani. Na licu mesta je naša Dragana Cvetković. Dragana, ima li bilo kakvih novih informacija u vezi sa nestalom devojčicom? Senka, nažalost, nema novih informacija. Ovo što si rekla da je istraga proširena je nešto što možda uliva nadu da je policija na nekom tragu i da možda možemo u neko skorije vreme očekivati razrešenje ove situacije. Inače, evo, pada i druga noć od kako je devojčica nestala, a od nje i dalje nema ni traga ni glasa. Mi se nalazimo na nekih 50 metara od kuće kod koje je ona nestala. Kuća se ne vidi od šume. Inače, i šuma koja se nalazi iznad kuće je pretražena više puta od trenutka nestanka do ovog trenutka. Nikakvi tragovi nisu pronađeni. Takođe se govorilo da u blizini kuće postoje rupe sa navodno podzemnim vodama i one su pretražena i nikakvi tragovi o devojčici ovde nisu nađeni. Mi smo pričali i sa meštanima. Oni su, čini mi se, sve bliže ovoj opciji da je devojčica možda oteta. Kažu da se bugarska granica nalazi na 40 km od ovog mesta. Međutim, iz policije nema nikakve potvrde, nikakve zvanične informacije o tome šta bi se moglo desiti. Dakle, sve više preovladava ta neka opcija da je devojčica oteta i da je, eto, možda i dalje živa. Što se tiče roditelja, oni su danas dali izjavu policiji. Bila je neka informacija da je otac podvrgnut poligrafu, ali za sada nema zvaničnih informacija šta se tamo desilo. Takođe smo ovde saznali i da je majci oduzet telefon i poslat na veštačenje. Majka je inače u drugom stanju, tako da nije podvrgavana poligrafu. Eto, to su neke informacije koje smo ovde saznali. Inače, ljudi kažu da je to jedna obična porodica, da su ovde retko dolazili, da je to vikendica Dankine majke, da su, eto, dolazili ovde na izlet. Ovo je inače vikend naselje, izletničko naselje. Danas je dati nalog da se pretresu sve ove kuće da bi se, eto, možda otklonila ili potvrdila sumnja da je devojčica negde sklonjena, negde sakrivena. Eto, mi smo ovde na terenu, pratit ćemo situaciju, zaista zastrašuje ova atmosfera, pada druga noć od kada je devojčica nastala, neka čudna tišina vlada, spasioci, vatrogasci, žandarmerija, svi su na terenu, ovde su i specijalno obučeni psi za ovakve situacije. Eto, mi smo ovde i pratit ćemo situaciju. Hvala ti, Dragana, na svim informacijama. Naša ekipa ostaje na terenu i da prati situaciju. U porodičnoj kući u Staparu kod Sombora pronađena su dva beživotna tela. Telo žene 1985. godište i muškarca rođeno 1978. godine. Kako saznaje reporter RTV-a, u pitanju je bračni par iza kog je ostalo troje dece. U višem javnom tužilaštvu je za RTS rečeno da je najverovatnije u pitanju ubistvo i samoubistvo, odnosno da je muž ubio ženu pa izvršio samoubistvo. Zaštitnik građana Zoran Pašalić pokrenuo je postupak zakonitosti i pravilnosti rada nadležnih organa povodom ovog slučaja.
Predsednik Aleksandar Vučić razgovarao je u Beogradu sa ambasadorima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije Emanuelom Žiofreom. Prisutan je bio i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković. Vučić je objavio na svom Instagram nalogu Budućnost Srbije da je imao dug i otvoren razgovor sa predstavnicima Kvinte i Evropske unije. Misija Rusije pri Ujedinjenim nacijama ponovo je tražila sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom 25 godina od agresije NATO protiv Jugoslavije, rekao je zamjenik ruskog ambasadora Dimitri Poljanski. Ponovo smo tražili održavanje sednice na temu agresije NATO protiv Jugoslavije i nakon dana žestokog protivljenja naših oponenata izdejstvovali smo da Japan, predsjedavajuća zemlja, ipak zakaže sednicu 28. marta za 15 sati po američkom vremenu, rekao je Poljanski. Upravo smo dobili vest da je politički komitet Parlamentarne skupštine Saveta Evrope doneo na današnjem sastanku u Parizu odluku da preporuči pozivanje Kosova u članstvo Saveta Evrope. Objavljeno je na nalogu tog komiteta na društvenoj mreži X. Sljedeći korak je razmatranje ove odluke na plenarnom zasedanju 18. aprila, navedeno je u objavi. Ministar odbrane Miloš Vučević istakao je uoči sastanka da je reč o rušenju svih pravila o prijemu u Savet Evrope. Rušeći sve principe, rušeći sva pravila, rušeći sopstvena pravila, rušeći sve ono što je važilo do sada i što je bio obavezan uslov za svaku državu koja je postala član Saveta Evrope. Ovdje imamo po prvi put da je jedna teritorija koja nije država u punom smislu i ne može da bude, niti će ikada biti, što se tiče Srbije. Država dobija priliku, odnosno dobija taj status favorizovanog subjekta u međunarodnom javnom pravu u procesu priključivanja Saveta Evrope. Srbija ima adekvatne odgovore na sve moguće situacije, pa i u odnosu na ovo što će se dešavati u Savetu Evrope, da ne istrčavamo mi unapred, da se ni ne junačimo, nego da dobro procenimo šta su državni nacionalni interesi Srbije i kako da u ovim gotovo nemogućim uslovima štitimo iste. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill izrazili su uverenje da će i u budućnosti imati dobar odnos i saradnju, baš kao što je to bio slučaj na njenoj prethodnoj funkciji. Brnabićeva je sa Hillom podelila svoje namere da tokom predsjedavanja parlamentom uspostavi dijalog sa opozicijom, te naglasila da je za sutra zakazala konsultacije i uputila pozive svim poslaničkim grupama za učešće. Ona je istakla da je za ponedeljak sazvala sednicu kolegijuma kako bi sa svim poslaničkim grupama i radnom grupom Vlade Srbije za implementaciju preporuka ODIHR-a razgovarala o primjeni i sprovođenju istih. Avion F-117 nosio je nadimak nevidljivi, ali ekipa naše televizije potrudila se da ga vidi ceo svet kada je srušen u ataru sela Buđanovci na današnji dan pre 2,5 decenije. Svih 78 dana bombardovanja beležile su naše kamere i danas, kao i pre 25 godina, našli smo se u tom sremskom selu. U Buđanovcima su rođeni predsjednik predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije Radovan Vlajković i kapiten fudbalskog kluba Crvena zvezda Zlatko Krmpotić. Ali od 27. marta 1999. na pomen ovoga sela prva asocijacija je srušeni NATO avion. Na nebu iznad njega, četvrtog dana bombardovanja, oko 8:30 uveče, našao se F-117, izrađen u stealth tehnologiji da bude nevidljiv za radare. Oborio ga je 3. divizion 250. raketne PVO brigade, kojim je komandovao potpukovnik Zoltan Dani. Pukovnik Dejl Zelko, pilot aviona koji je prethodno bombardovao Beograd, katapultirao se i spasao. U Buđanovcima smo zatekli jednog od očevidaca, Jovicu Petrovića, koji je te večeri raznosio pozive za rezervni vojni sastav. Tu su bile majke, bake, svoju decu rušile u kanale, pokrivale svojim telima. To je bilo jezivo. Evo, sada se sam naježem kada pričam o tome. I kada je već bilo toliko blizu i mislim da pada na nas, ja sam samo se bacio u kanal i sakrio glavu, malo sam provjerio da vidim, čekajući da li će pasti tu u blizini, pa da ne bi se razletelo ono već šta ima u njemu. U njivi u koji je avion pao, po zadatku, te večeri našle su se naše kolege Višeslav Petković i Nikola Sekerić. Njihova rubrika obišla je ceo svet. Naleteli smo na jednog čovjeka,
nosi ovako nešto veliko, deo od aviona. I pitamo ga gde, kaže tu, malo napred i onda ćete videti. Stali smo na put i primetili smo vatru tamo negde u daljini. Znači tako, kilometar jedan smo trčali preko njive. Mi bi trčali sa tim teretom Ninja sa kamere, one, ja sa tim frizolajtom, trčali bi brže, jedino su pucali ono iz mitraljeza na nas. To je takva želja da, bila da vidiš, da uradiš, apsolutno ni o čemu drugom nismo razmišljali. Kada je izvučen iz njive, najveći deo ostataka oborenog američkog lovca bombardera odnet je u Muzej vazduhoplovstva na domak Beogradskog aerodroma Nikola Tesla. Deo krila letelice je u okviru postavke posvećene herojima 250. raketne brigade u komandi te jedinice na Banjici. Tribina posvećena životu i radu Mihajla Pupina pod nazivom Naučnika, diplomata i rodoljub Pupin održana je u punom amfiteatru Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe u Novom Sadu. Mi danas živimo u digitalnom vremenu čije je osnove Pupin promišljao, razvijao i postavio mu temelje, poručeno je na tribini. Prisutni su imali priliku i da pogledaju nagrađivani kratkometražni film Pupinija autora Aleksandra Stanića. Mihajlo Pupin rođen je u banatskom selu Idvoru 1854. što znači da se ove godine obeležava značajan jubilej, 170 godina od njegovog rođenja. Tim povodom je na tribini organizovanoj na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe u Novom Sadu poručeno da je Pupin bio veliki naučnik, profesor, ali i važan diplomata za vreme Prvog svetskog rata. Profesor Kolumbije univerziteta, odbranio svoj doktorat na Berlinskom univerzitetu, a nakon toga dokazao se i kao poslovan čovek zaštiteći 130 svojih 7 patenata u 24 zemlje sveta. Ja ću inicirati da to ustanovimo jedan skup na univerzitetu upravo posvećen Pupinu i njegovim delima. Sigurno da će to mladim ljudima otvoriti vidike, a neke će možda i da to inspiriše i motiviše za njihov lični rad. U kratkometražnom filmu o Mihajlu Pupinu, autora Aleksandra Stanića, koji je prikazan tokom tribine, studenti i profesori mogli su da saznaju manje poznate detalje iz života naučnika. Cela priča je posvećena Pupinovom baštovanstvu, odnosno načinu i Pupinoj zamisli kako Banat može da se bavi poljoprivredom i agrarstvom. I to nije samo u stvari priča o agrarstvu, to je priča o jednoj porodici, o Pupinu kao izvoru mudrosti i ne samo kao naučnik. Posebno je istaknuto da se ove godine obeležava još jedan jubilej povezan sa imenom Mihajla Pupina. 100 godina od kada je dobio Pulitzerovu nagradu za autobiografsko delo Sa pašnjaka do naučenjaka. Agrarna mapa Srbije danas je zvanično dobila najsavremeniji staklenik za proizvodnju rasada svih vrsta povrća. To je jedan od tri staklenika tog tipa u svetu. Investicija vredna 2 miliona evra finansirana je iz predpristupnih fondova Evropske unije i Fonda za razvoj Republike Srbije. Novo izgrađeni deo površine jednog hektara stakleničke proizvodnje kompanije Grow Rasad iz Iriga predstavlja značajan korak napred u razvoju održive poljoprivrede i tehnoloških inovacija u našoj zemlji, a njegovo otvaranje simbolizuje početak nove ere u proizvodnji rasada povrća. Uspeh ovog projekta je jedan od brojnih primera stalne posvećenosti Evropske unije podršci srpskim poljoprivrednicima. Kroz inicijative poput ove olakšavamo modernizaciju i efikasnost, osnažujemo poljoprivrednike najsavremenijim tehnologijama i istovremeno promovišemo održivost. Ovo je Evropa u Srbiji i mi smo veoma ponosni što Srbija ima ovakav jednu ovakvu kompaniju koju smo napravili i nećemo na ovome stati, mi ćemo da se širimo i dalje, tako da naša je krilatica da idemo što napred, svaki staklenik da bude što moderniji. Neverovatan projekat i neverovatno ulaganje u poljoprivredu u Republiku Srbiju koje može biti zaista i za primer i ne samo celoj Republici Srbiji, nego i celoj Evropi kako se radi poljoprivreda. Značaj ovog agrarnog kompleksa je u tome što je tržište Srbije dobilo mogućnost kontinuiranog snabdevanja rasadom svih vrsta povrća tokom čitave godine, što je, kako se moglo čuti, značajan zamajac razvoju domaćeg povrtarstva.
2025. godine Zrenjanin će biti nacionalna prestonica kulture. Ugovor o realizaciji ovog projekta zvanično su potpisali Simo Salapura, gradonačelnik Zrenjanina, i Maja Gojković, ministarka kulture. U konkurenciji 8 gradova, projekat Meandri grada tokovi kulture grada Zrenjanina pobedio je i ovaj grad će 2025. godine poneti titulu nacionalne prestonice kulture. I ova titula svakako doprinosi tome da jednu nacionalnu titulu dobijemo, sigurno će i to doprineti dobre promocije Zrenjanina. Za realizaciju projekta Ministarstvo kulture je izdvojilo 120 miliona dinara u 2024. godini, dok će 2025. godine 185 miliona dinara ministarstvo izdvojiti za realizaciju projekta, koje podrazumeva preko 100 programa iz oblasti kulture, od kojih će više od polovine biti potpuno novi programi, realizovani povodom ove titule. Prožima tradiciju ovog grada, multikulturalnost, istoriju ovog grada sa nečim što je modernim, želeći da spoje kulturu sa svim građanima Zrenjanina i naravno da napravi mostove i ka modernim sadržajima. Nakon Čačka i Užica, Zrenjanin će biti prvi grad sa teritorije Vojvodine koji će poneti titulu nacionalne prestonice kulture. Beogradski nadbiskup Ladislav Nemet poručio je u uskršnjoj poslanici da je Uskrs promenio budućnost stvorenog sveta, a u njemu i čoveka, i da vera daje snagu ljudima da istraju na svom životnom putu. Nemet je u poslanici čestitao Uskrs svima koji ga slave 31. marta i naveo da je glavni zadatak naveštavanje radosne vesti o tom prazniku i da nije ljudska slabost ta koja ima poslednju reč, kao ni greh, ni prevara, već Boži i večni život. Duško Vujović i sportski blok na redu. Dule, tenis u centru pažnje. Jeste, pomalo neočekivana vest. Najbolji teniser sveta Novak Đoković raskinuo je saradnju sa trenerom Goranom Ivaniševićem. Đoković ne igra na Mastersu u Majamiju, a takmičenje na tom turniru stiglo je do četvrtfinala. Sastaju se Italijan Jannik Sinner i Čeh Tomaš Mahač, Rus Danil Medvedev i Čileanac Nikolas Đari, Španac Carlo Alcaraz igra sa Grigorom Dimitrovom iz Bugarske, a Nemac Aleksander Zverev sa Fabijanom Marožanom iz Mađarske. Odbojkašice su odigrale prve utakmice četvrtfinala play-offa, a danas počinje doigravanje i za odbojkaše u Superligi Srbije. Sastaju se Radnički, Mladi Radnik, Crvena zvezda Takovo, Karađorđe Vojvodina i Partizan Spartak. Četvrtfinale play-offa igra se na dve pobede. Rema Šmečevi već za nekoliko dana, 30. ovog meseca, a drugog će biti odigrane eventualne majstorice. Naravno, sve pratimo. Hvala ti, Dule, na svim informacijama i još i o vremenu. U dnevniku sutra smena sunčanih i oblačnih perioda, najviša temperatura 22 stepena. Naša Zorana Nikoletić zna detalje. Kraj marta obeležiće toplo vreme uz poneku kap kiše. Sutra prepodne pretežno vedro. Tokom dana sledi na oblačenje na severu i zapadu Srbije. Duvaće umeren vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura do 14, a dnevna od 18 u Prištini do 22 stepena, koliko će biti izmereno u Kragujevcu i Nišu. Uveče suvo. Narednih dana biće više sunčanih intervala i sve toplije. Duvaće slab južni vetar. Najniža temperatura do 12, a dnevna i do 25 stepeni. Prema najavama meteorologa, u ponedeljak živa u termometru dostići će i 30. podeljak na Celzijusovoj skali. Toliko u dnevniku Radio Televizije Vojvodine. Doviđenja.